Sina i Svetoga Duha. Današnje sveto evanđelje, braći i sestre, jeste evanđelje smisla čovekovog života ovdje na zemlji. Ono je smisao dolaska Gospoda našega Isusa Hrista na zemlju među ljude. Današnje sveto evanđelje razrešava dve velike tajne našega života. Radi čega je čovek ovdje na zemlji? Zašto je poslat u ovaj svet i koji je njegov zadnji cilj? To je i tajna zašto je Gospod Isus Hristos napustio naručje Oca svoga nebeskoga, sišao na zemlju, postao čovjek kao i mi ljudi, trudio se da ljude prosveti, nauči i da postrada od ljudi razapet na krstu. Koji je smisao toga? Čemu to treba da služi? Zašto je to Gospod sve predvideo u svojoj predvečnoj promisli? Upravo današnje sveto evanđelje govori o tome. Ljudi otpadoše od Boga, učili su sami da brinu svoje muke, svoje potrebe, svoje brige. Mnogo briga pritiska savremenog čoveka i svakoga čoveka u istoriji roda ljudskoga. A sve te brige svode se uglavnom na tri. Šta ćemo jesti, šta ćemo piti i u šta ćemo se obući. Sve ostalo određeno je ovim prirodnim potrebama čoveka, koji je čovjek istakao sebi koje treba da ostvari, da zadovolji sva muka naša na zemlji, starcu, svi poslovi naši svode se u stvari na zadovoljenje ove tri osnovne brige, ove tri osnovne potrebe našega života. A gle, današnje sveto evanđelje govori, u stvari Hristos govori svojim učenicima i slušalcima svojim: ne brinite šta ćete jesti, šta ćete piti i u šta ćete se obući. Kako to sada nova neka nauka? Do tada svi su ljudi o tome brinuli, a sada Gospod poručuje da o tome ne brinemo. Pa o čemu ćemo brinuti, Gospode? O onome što je jedino potrebno za čoveka, o čemu treba da brinemo i šta treba da tražimo. I Gospod razrešava i tu tajnu, pa kaže: ištite najpred carstva nebeskoga i pravde njegove, a ostalo sve će vam se dodati. Jer zna Gospod, zna Otac vaš nebeski šta vama treba. A kao što brine o svakoj travci u polju, o svakom niljanu koji se oblači bolje i svečanije od samoga cara Solomona, kada brine o svakom vracu, o svakoj ptičici, o svakoj bubici i brine čime će ona da se hrani i kako da se hrani. Brinu se i o vama. Vi brinite o jednome, o carstvu nebeskome, ištite carstvo nebesko i pravde njegove, a sve ostalo će vam se dodati. Jer kaže Gospod: gle, i nezaborci ištu to što će jesti i šta će piti i u šta će se obući. A Gospod hoće na svoje sledbenike, svoje učenike, svoje vernike da odvoji od nezaboraca. Ako i mi hrišćani, pravoslavni, brinemo onu brigu koju brinu nezaborci, da li smo onda hrišćani, po čemu smo onda hrišćani, šta smo to osvojili od Gospoda Hrista? Ne, sve te brige, kaže Jakov, poručujem, sve brige prenesite na Gospoda, jer se On brine za vas. Gospod brine da sunce svakoj uklon i zađe na istok i da zađe na zapad.
Gospod brine kada će kiša da padne, da nam rode usevi. Gospod brine kada će vetar da pusti da oplodi naše voćnjake. Gospod brine kako će se kretati nebeska tela, da ne dođe do sudara, do haosa, kao što ima po našim ulicama. Tamo gde ljudi brinu, često i ginu, a gle hiljadama miliona godina nebeska tela se kreću svojim putanjama i nema smrti. Nema sudara, jer Gospod brine o tome. Zašto bismo mi brinuli naše sitne i male brige, kada Otac naš nebeski brine i naše velike brige? Brinući male brige, ne brinite se zato šta ćete jesti i šta ćete piti ili šta ćete se obući, nego ištite najpred carstva nebeskoga i pravde njegove. Zato je Gospod došao na zemlju da to ljudima dade, jer niko ljudi, ništa od stvorenih bića, ne može čoveku dati carstvo nebeskom i pravdu njegovu, sem Gospoda Hrista, koji je car toga carstva. A mi ljudi, ne znači da je Gospod rekao da lenstvujemo, kažem, ne brinite, ne znači ne radite, ali radite sa nadom na Boga i onda nemate vi brigu o tome. Naše je da posejemo, a Božje je da brine, da nikne, da uzraste, da donese plod. Jer ako mi skrstimo ruke i ništa ne radimo, onda se grešimo o zapovesti Božjoj, koju je rekao čoveku, prvome čoveku Adamu, da obrađuje Edemski vrt, da brine o njemu, da ga obrađuje i nadgleda. Dakle, to je naše da činimo što do nas stoji, što mi treba da radimo. Preko toga briga je Božja, a mi da se trudimo, da živimo po zakonu Božjem, da ispunjavamo zapovesti Božje, da se čuvamo od greha, da činimo ono što je dobro, da činimo pravdu Božju tako, radići rukama svojim, kao apostol Pavle, što je radio i živio od ruku svoju, tako i svi hrišćani treba da rade. A ipak da sve svoje brige prenesu na Gospoda, a da samo brinu o carstvu nebeskome, kako ćemo Bogu goditi. To je smisao našega života, braćo i sestre, to je cilj našega postojanja ovde na zemlji. Sve drugo je cilj koji je prizeman, koji nije dostojan čoveka, jer sve drugo o čemu čovek brine služi mu dok je on ovde na zemlji, u ovome životu, a briga o carstvu nebeskome i o pravdi njegovoj prati čoveku i posle smrti. A čovek nije stvoren da proživi nekoliko godina, makar to bilo i 100 godina na zemlji, pa da ga nestane, nego je stvoren da živi večno. Smrt nije kraj čoveka, to je samo prelazak iz jednog života u drugi, bolji i večni život. Zato neka i naša briga, braćo i sestre, danas bude ta kako ćemo postati građani Carstva nebeskoga, kako ćemo zaslužiti pravdu Božju, kako ćemo ispuniti zakon Božji i zapovesti njegove. A zapovesti Božje nisu teške. Teške su samo ako smo sebe opremenili raznim zemaljskim brigama i obavezama, pa nam onda ne ostaje ni snage, ni vremena za tu glavu, našu brigu i jedinu brigu o Carstvu nebeskome. Neka bi Gospod dao snage svima nama, današnjim hrišćanima, pravoslavnim hrišćanima, nama Srbima, da shvatimo smisao našeg života na zemlji i da taj smisao ostvarimo da u ovome životu ovde, jer posle smrti pokajanja nema, posle smrti promene nema.
sva promjena treba da se desi u ovom telu i u ovome svetu ovde. Neka bi Gospod dao snage da postanemo pravi hrišćani, sledbenici Hristovi, da brinemo o Carstvu nebeskome i pravdi njegovoj i da tako proslavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, u vekove vekova. Amen.